Ako bi Jadar oštetio deponiju, dobar deo bi se razlio tamo u dolini i kontaminirao bi zemljište i podzemne vode, ali bi dobar deo bio povučen u tok Jadra, iz Jadra u Drinu, iz Drine u Savu i ugroženo vodosnabdevanje Šapca i Beograda, koji se nalaze pored Save i koriste se te vode iz podzemlja. To bi bilo zagađeno i preko 2,5 miliona ljudi bi ispalo iz sistema vodosnabdevanja.